Srbija i Sjedinjene države sada imaju prvi sporazum o strateškoj saradnji. Odnosi se na energetiku, a potpisali su ga ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić i američki podsekretar za ekonomski razvoj i energetiku Jose Fernandez. Ovo je sporazum koji će proširiti mogućnosti da američke kompanije investiraju u energetski sektor u Srbiji, uključujući projekte zelene energije i energije budućnosti, što je važno jer će doneti prednosti i američkim i srpskim kompanijama i radnicima. Pomoći će Srbiji da diverzifikuje i proširi svoju proizvodnju energije i podrži ekonomski razvoj. Šef srpske diplomatije Marko Đurić kaže da je sporazum jasan izraz političke volje dve strane, da je pravne prirode i stvara mogućnosti da kompanije dve zemlje sklapaju i pojedinačne sporazume. I on će pomoći i energetskoj bezbednosti i diverzifikaciji, ali i tranziciji ka zelenoj energiji. Tako da ovo je win-win, dobitna kombinacija za obe strane, zato što će omogućiti kompanijama sa obe strane, i privatnim i našoj državnoj, da ima stabilnu liniju snabdevanja, da ima pristup novim tehnologijama, da ima mogućnost da može da računa na pouzdan izvor pristupačne, naglašavam, pristupačne električne energije. Još nije poznato na koje će se sve energente odnositi ovaj sporazum. Srbija i dalje skoro potpuno zavisi od ruskog gasa, koji dobija po povlašćenoj ceni od između 300 i 420 dolara za 1000 kubnih metara. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je tokom nedavnog susreta sa potpredsjednikom srpske vlade Aleksandrom Vulinom, koji je inače pod američkim sankcijama zbog korupcije, predložio da uskoro počnu razgovori o novom trogodišnjem ugovoru za isporuku ruskog gasa. Američki zvaničnici nisu direktno odgovorili na pitanje Glasa Amerike da li će novi sporazum pomoći Srbiji da smanji zavisnost od ruskog gasa. Pomoćnik državnog sekretara za energetiku Jeffrey Pyatt ističe da je diversifikacija ključ sigurnosti za svaku zemlju i podseća da se Srbija obavezala da kupuje američki prirodni gas iz Grčke i da je spremna da učestvuje i u drugim projektima. Pričali smo sa ministrom spoljnih poslova i o razgovorima koje Srbija vodi sa Azerbejdžanom i podržavamo ideju izgradnje mreže konekcija tako da ni jedna zemlja ne bude zavisna od samo jednog izvora energije. Diverzifikacija je ključ za sigurnost. Američki partneri su naravno zainteresovani za to da Srbija što više diverzifikuje svoje linije snabdevanja i u tom smislu danas sam mogao da čujem zadovoljstvo od američkih sagovornika upravo zbog toga što će Srbija smanjiti svoju zavisnost kada je reč o uvozu energenata i otvoriti nove mogućnosti za snabdevanje. Američki diplomata u penziji Thomas Countryman kaže da je sporazum koji je Srbija sklopila sa Amerikom važan, ali da se njegov značaj već sada preuveličava. This is not an alliance. Ovo nije savez, nije trajno ekonomsko partnerstvo. To je tehnički sporazum da će Sjedinjene države i Srbija sarađivati zajedno na određenim energetskim pitanjima. Što se tiče smanjenja zavisnosti od ruskog gasa, ocenjuje da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izuzetno vešto pokušava da izbalansira svoje odnose sa Rusijom i Zapadom, ali da je bez obzira na ruski gas, ekonomska budućnost Srbije na Zapadu. Ne vidim da Vučić pokušava da se odmakne od Rusije, ali je spoznao ono što su spoznale i sve članice Evropske unije, da je politički i strateški opasno oslanjati se na uvoz energenata iz Rusije. Ovaj sporazum, naravno, sam po sebi ne određuje da li će Srbija kupovati manje gasa od Rusije, a više od drugih izvora. Ali mnogo pre sporazuma ona je počela proces izgradnje opcija da smanji zavisnost od ruskog gasa. Bivši američki diplomata zaključuje da ovaj sporazum ne treba tumačiti kao blanku podršku Sjedinjenih država vlastima u Srbiji, već kao praktičnu potrebu dve zemlje da više ekonomski sarađuju.